Moje ime je Amela Mujanović, ja dolazim iz sektora odnosa s javnošću kompanije Bosnalijek. Bosnalijek je najstarija farmaceutska industrija u Bosni i Hercegovini, davno osnovana 1951. godine, s dugogodišnjom tradicijom. Ono što mi nudimo jesu kvalitetni, efikasni i sigurni lijekovi i imamo dosta bogat i širok proizvodni asortiman. Bosnalijek izvozi na 3 kontinenta, 21 tržište, dakle gdje možete naći naše proizvode i dugogodišnji smo sponsor i podrška Sarajevo Business Forumu i evo raduje nas da smo i na ovoj desetogodišnjici prisutni također i nadamo se jeli, da ćemo iskoristiti ovu priliku da sklopimo možda nove poslovne saradnje sa brojnim investitorima. Da, izuzetno. Da, izuzetno smo zadovoljni saradnjom. Smatramo da je ova sama organizacija odlična i izuzetna prilika za bosansko-hercegovačke kompanije da stupe u kontakt sa inostranim investitorima, da se predstave i da čuju jako zanimljiva i predavanja, izlaganja i da učestvuju u izuzetno zanimljivim diskusijama. Hvala vama.